Pratite program Radio Televizije Stara Pazova. Sljedeće vesti su obeležile dan. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa ambasadorima zemalja Kvinte, SAD-a, Velike Britanije, Francuske, Italije i Nemačke, kao i šefom delegacije Evropske unije, kojima je preneo da se Srbija, bez svoje krivice, nalazi u teškoj poziciji da ne razume ni uvođenje taksi od Prištine, ni donošenje novih rezolucija protiv Srbije i srpskog naroda. Predstavnici zemalja Kvinte i Evropske unije pozvali su predsjednika Srbije na uzdržanost i nastavak ozbiljnog i odgovornog rešavanja problema u regionu u cilju pune stabilizacije političkih prilika. Predsjednik Vučić je rekao da će se Srbija ponašati racionalno i ozbiljno, te da će čim Priština ukine takse nastaviti razgovore sa kosovsko-metohijskim Albancima pod okriljem Evropske unije. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da nije zabrinuta kada je u pitanju datum pristupanja Srbije Evropskoj uniji, istakla da je zadatak države da napravi Evropsku Srbiju, a da će odluku o ulasku Srbije doneti zemlje članice Evropske unije. Brnabić je na godišnjem sastanku Evropske banke za obnovu i razvoj u Sarajevu također je izjavila da ukoliko želimo da se Zapadni Balkan ekonomski razvija, potrebno je da političari slede poslovne ljude, jer, kako kaže, kada politika postane teška i kada ima manje prostora za politički dijalog, onda je pametna stvar da umjesto politike govori ekonomija. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović i gubernator Arhangelske oblasti Igor Anatoljević Orlov potpisali su danas u vladi Arhangelske oblasti u Ruskoj federaciji plan aktivnosti za realizaciju sporazuma između AP Vojvodine i ove ruske oblasti. Potpisnici su se posle sastanka održanog u vladi Arhangelske oblasti saglasili da je ovaj dokument dobra osnova za jačanje postojeće saradnje i intenziviranje odnosa u svim oblastima od zajedničkog interesa sa akcentom na poljoprivredu i zdravstvo, ali i povezivanje privrednih komora, razvojnih agencija, kulturnih institucija i univerziteta. Za analizu zemljišta sa uzorkovanjem opština Stara Pazova predvidela je u budžetu 1.000.000 dinara. Izvršilac ovog posla biće odabran nakon 13. maja, do kada je otvoren poziv zainteresovanima koji mogu obavljati ovaj posao. Analiza zemljišta podrazumeva uzimanje uzoraka za ratarske i povrtarske kulture do dubine od 30 cm, određivanje sadržaja mineralnih materija u zemljištu i preporuka đubrenja parcele po planiranim biljnim vrstama u naredne 4 godine. Uzorkovanje je analiza vršit će se u svih 9 katastarskih opština na teritoriji opštine Stara Pazova. Opština Stara Pazova izdvojila je sredstva za suzbijanje krpelja i odraslih formi komaraca sa zemlje i iz vazduha. Ova aktivnost će se obaviti na 200 hektara površine kada se govori o krpeljima, odnosno na 1400 hektara površine kada su u pitanju odrasle forme komaraca sa zemlje u više tretmana i 2000 hektara površine u dva tretmana kada je u pitanju preparat kojim će se izvršiti suzbijanje odraslih formi komaraca iz vazduha. Površine obuhvaćene tretmanom su vrtići, osnovne i srednje škole, igrališta, pić tereni i crkvene porte na teritoriji opštine u svim naseljima, akcenat će biti i na priobalju Dunava. U organizaciji Narodne biblioteke Dositej Obradović u Staroj Pazovi sutra će biti predstavljena knjiga iz oblasti istorije i dokumentaristike Mito neprijatelju, antisemitizam Dimitrija Ljotića, autora Darka Gavrilovića. Književno veče počinje u 18 časova kao i u petak 10. maja kada će biti predstavljena zbirka pesama mlade Marije Kuzmanović iz Stare Pazove. Marija je učenica Karlovačke gimnazije i dobitnica brojnih nagrada. Na oblačenje sa kišom koje će ujutro zahvatiti severozapadne krajeve tokom dana proširit će se na celu zemlju. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 4 do 11, a najviša od 14 do 18 stepeni. Bile su to najvažnije vesti. Hvala na pažnji, prijatno.